Njena ekscelencija Marija Levanti, ambasadorka Grčke u Srbiji, je boraveći u svojoj prvoj poseti opštini Stara Pazova posetila grčke kompanije koje posluju na ovoj teritoriji, a prethodno je imala prijem kod predsjednika opštine Đorđa Radinovića. Predsjednik Radinović je izrazio zadovoljstvo njenim dolaskom, podsjetio na višegodišnju saradnju i prijateljske odnose sa Krfom u okviru projekta Stopama naših predaka, a sada se saradnja dva bratska naroda proširuje. Naša deca, ovdje najbolji učenici iz naših osnovnih i srednjih škola, borave na Krfu svake godine u augustu, tako da u buduće ćemo imati odlične odnose s ambasadom i grčki i srpski narod su prijateljski, bratski narode, tako da je ovo baš jedna lepa poseta i veoma sam zadovoljan i drago mi je pre svega da je njena ekscelencija ambasadorka izrazila želju da poseti našu opštinu. U opštini Stara Pazova uspešno posluje 5 grčkih firmi. Kompanije koje su grčke, koje su ovde kod nas u opštini, su dale jako dobro iskustva, imaju sa lokalnom samoupravom i rekli su, preneli su da su veoma zadovoljni, tako da očekujemo, pre svega je Alumin već ima proširenje ponovno svojih kapaciteta, to je jedna od najvećih grčkih kompanija kod nas i jedna zaista od velikih kompanija za celu Srbiju, tako da nastavit ćemo saradnju, mislim da će to doneti rezultate. Grčke kompanije na teritoriji opštine Stara Pazova zapošljavaju više stotina građana, a jedna od najvećih Alumil, fabrika za proizvodnju aluminijumskih profila, nalazi se iza mene. Nakon ovog sastanka u opštini očekuje se unapređenje saradnje u oblasti privrede, a to znači i nova radna mesta.